Naredna priča itekako je bila, a i dalje će biti tema novinarskih istraživanja. Srebrenica, priča koja nije dovedena do kraja. Bio je to razlog da naša ekipa obiđe to mjesto. Nakon 13 godina od kraja rata na prostoru bivše Jugoslavije, Srebrenica, simbol stradanja, i danas je podijeljeno društvo. Iako u opštini kažu da je napredak primjetan, za oživljavanje tamošnje privrede potrebna su veća ulaganja. Crna Gora donirala je sredstva za obnovu škole u selu Luka, što je za lokalnu vlast važna politička poruka Crne Gore. Srebrenica je od malog turističkog gradića postala simbol stradanja Bošnjaka, simbol haosa 90. godina, simbol nedjelotvornosti i licemjernosti Ujedinjenih nacija, simbol rata i simbol ćutanja. Na prvi pogled sve je u redu. Ipak prve riječi govore istinu o podjeli koja je dublja od razuma. Zumra Šahomerović, koja je izgubila muža u Srebrenici skoro i da nema prijatelja. Ja možda sarađujem samo tek toliko koliko trebam da ostvarim svoja prava ako sam došla da izvadim rodni list ili nešto, ali sad da imam nekakve komšije, nekakve prijatelje, nekakve koje trebam s vremena na vrijeme nazvati telefonom ili koje trebam s vremena na vrijeme obići, vjerujte da ih ja u Srebrenici nemam. Možda u Sarajevu imam, ali u Srebrenici nemam. U Srebrenici za sve postoje dvije istine, srpska i bošnjačka. Prošlost nije prošlost, ona je i sadašnjost i budućnost. Ono što je cilj mene kao načelnika jeste da napravimo ambijent, odnosno da kreiramo međusobno djeljivu zajedničku prošlost. Odnosno da kažemo šta je to sve bilo u Srebrenici. Gradić je oronuo. Ipak u Skupštini opštine kažu da je napredak zapažen. Srebrenica u odnosu na sve druge opštine u okruženju ima najveći stepen napretka po otvaranju novih radnih mjesta, novih pogona. Želim da istaknem samo 4 slovenačke firme koje značajno ulažu sredstva ovdje. Da bi Srebrenica oživjela potrebno je mnogo ulaganja. Prošle godine održana je investiciona konferencija na Jahorini. Učestvovalo je preko 35 zemalja, među kojima i Crna Gora. Mi smo u to vrijeme zatražili od lokalne zajednice u Srebrenici da nam predloži jedan projekat manji prema našim mogućnostima koji bi vlada Crne Gore finansirala. Crnoj Gori je predložen projekat obnove osnovne škole i ambulante u njoj, u selu Luka, koja je srušena za vrijeme rata. Predstavnica udruženja Srebreničke majke ubijeđena je da je investicija u to selo pravi izbor. Taj je novac došao stvarno na mjesto gdje je potreban i gdje treba tim ljudima pomoći. Tim ljudima stvarno treba pomoći, to i djeci treba pomoći koja će se vratiti tu da žive, jer to je mjesto osjećeno. Ja kažem, tu je trebalo možda i zabraniti povratak dok se ne omogući ljudima da mogu živjeti jedan normalan život. Za lokalnu vlast donacija predstavlja značajnu političku poruku Crne Gore i Crnogoraca, kaže gradonačelnik Srebrenice. Crna Gora, vlada Crne Gore, narod Crne Gore se osjeća sa problemima s kojima se susreće Srebrenica, a činjenica je da su izabrale rekonstrukciju, odnosno sanaciju porušene osnovne škole. Činjenica da praviti pretpostavke za obrazovanje djece jeste nešto što je, da tako kažem, najbitnije. Prvi crnogorski zvaničnik koji je svojom posjetom memorijalnom centru Potočari iskazao saosjećanje koje je srebreničkim majkama i ostalim žrtvama zločina veoma dragocjeno, bio je nekadašnji ministar inostranih poslova Miodrag Vlahović. Donacija Crne Gore namijenjena rekonstrukciji osnovne škole u srebreničkom selu Luka dosta znači za ovaj napaćeni kraj. Naročitu simboliku, kažu mještani, ima činjenica da se ulaže u obrazovanje i djecu. Iz Srebrenice za televiziju Crne Gore, Marko Miločić.